Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Do you enjoy going to the movies? Or maybe you're a fan of Croatian and international films? In this episode, you'll pick up the essential Croatian words and phrases to talk about cinema, movies, and film experiences, and all that in slow, clear Croatian. Let's get started. Danas pričamo o kinu i filmovima. Kino je mjesto gdje gledamo filmove na velikom platnu, često s prijateljima ili obitelji. U Hrvatskoj gotovo svaki veći grad ima kino, a u Zagrebu postoji i više njih, uključujući moderna multiplex kina i mala nezavisna kina. Filmovi mogu biti različitih žanrova: komedije, drame, akcijski filmovi, horori, crtići ili dokumentarci. Ljudi biraju filmove prema svom ukusu. Netko voli romantične komedije, a netko napete trilere. Prije ulaska u kino kupujemo ulaznice na blagajni ili online. U kinu često kupujemo kokice, sok ili čokoladice. Gledanje filma traje obično 1,5 do 2 sata. U Hrvatskoj se prikazuju domaći filmovi, ali i strani filmovi s titlovima. Sinkronizirani su uglavnom samo crtići za djecu. Festivalski filmovi i art kino programi nude priliku da gledamo posebne i manje poznate filmove iz cijelog svijeta. Za mnoge ljude odlazak u kino nije samo gledanje filma, nego i društveni događaj. Prilika da se izađe s prijateljima, razgovara o filmu i provede ugodna večer. Poznati hrvatski filmovi. Hrvatska ima i filmove koji su međunarodno prepoznati. Na primjer, Kako je počeo rat na mom otoku je jedna od najpoznatijih komedija o Domovinskom ratu. Film Zvizdan, The High Sun, osvojio je nagradu u Cannesu i govori o ljubavi i podjelama na Balkanu. Dokumentarni film Houston, We Have a Problem postao je poznat i izvan Hrvatske, a Tko pjeva, zlo ne misli smatra se klasikom hrvatske cinematografije. Ovi filmovi pokazuju različite strane hrvatske povijesti, društva i kulture. Nove riječi, new words: kino, cinema, film or movie, ulaznica, ticket, blagajna, ticket office, platno, screen, kokice, popcorn, piće, drink, genre, titlovi, subtitles, sinkronizacija, dubbing,
redatelj, director, glumac, glumica, actor, actress, prikazivanje, screening, publika, audience, korisne fraze, useful phrases, idemo u kino večeras, let's go to the cinema tonight, jednu ulaznicu molim, one ticket please, koji film gledamo večeras, which movie are we watching tonight? Film počinje u 8. The movie starts at 8. Volim gledati filmove sa titlovima. I like watching movies with subtitles. Tko je redatelj filma? Who is the director of the film? Glavni glumac je odličan. The main actor is excellent. Koji je tvoj omiljeni žanr? What's your favorite genre? A sada pitanje za vas. Volite li ići u kino? Koji vam je omiljeni filmski žanr? Pišite u komentarima. Thanks for listening. If you like this podcast, make sure to leave a like and subscribe. Got an idea for a future episode or want to share your favorite film? Let me know in the comments. The full transcript of this episode and a normal speed version is available on my Patreon. You can find the link in the description. Next time, I'll talk about Hrvatske autoceste. I'll leave you with a Croatian saying, tko pjeva, zlo ne misli. He who sings thinks no evil.